Ja sam bio viceprvak Evrope ove godine, znači u Grčkoj, i meni je drago što sam došao na ovaj turnir, jednostavno iz razloga jer je Rahmet Harisan para također bio karatista i bio je veliki, znači, borac i branio je Republiku Bosnu i Hercegovinu. I što se tiče turnira, ovo bi trebalo da se poprati medijski vezano za mlade ljude, kako treba da se bave sportom i uživaju u životu, jer je ovo veoma kvalitetno organizovano. Turniri su vrlo dosta pomagali, znači ovo su vam važni turniri, jer oni trebaju da se što više dokazuju kako bi mogli učestvovati na evropskim i svjetskim takmičenjima. Izuzetno mi je drago, znači, da se ovaj turnir održava na sjećanje da Harsa Čamparu, koji je bio izuzetan borac. Naravno, mi smo se vratili s evropskog prvenstva, gdje smo osvojili treće mjesto. Mi sada treba da idemo u Poljsku na evropsko prvenstvo regija i gdje se nadam da ćemo osvojiti i tamo, znači, nadam se da ćemo biti prvaci. Ovaj turnir okuplja takmičare starosne dobi od 18 do 21 godine. Jedan od jačih turnira u Bosni i Hercegovini u ovom uzrastu, ovdje su praktički svi osvajači medalja na državnom prvenstvu od 18 do 21 godine. Tečki, kao što ste rekli, organizator je Univerzitetski karate klub Bosna Sarajevo. Ove godine, svake godine, znači, imamo više i više takmičara. Ove smo se godine odlučili da ne idemo na masovost, nego da upravo najkvalitetniji u ovoj kategoriji odrade ovaj turnir.